Mesna zajednica Bačka Topola kroz različite konkurse uspevala je da obezbedi 2/3 sredstava za realizaciju projekata. Sutra se završava obeležavanje 10. Evropske nedelje prevencije raka grlića materice. Mesna zajednica Bajša uz podršku Omladinskog kluba za 20. februar organizuje 5. memorijalni turnir Lajoš Segi. U Srbiji se do srede u većini mesta očekuje suvo vreme, uglavnom sunčano i toplo sa temperaturom znatno iznad prosečnih vrednosti. Pratite dnevnik za 29. januar. Mesna zajednica Bačka Topola kroz različite konkurse uspevala je da obezbedi 2/3 sredstava za realizaciju projekata za komunalne poslove, sport, kulturu i zdravstvo, pa će takav trend nastaviti i u ovoj godini. Imajući u vidu da je gradskom kanalizacionom mrežom Bačka Topola pokrivena na svega 35% svoje površine, namera je da se za nastavak gradnje mreže dužine 10 km već pripremljenim projektima konkuriše kod odgovarajućih pokrajinskih sekretarijata. U planu je i kompletna zamena 80 km gradske vodovodne mreže, čija se vrednost procenjuje na 185 miliona dinara. Za ovu namenu i sredstava samodoprinosa izdvojeno je 12 miliona dinara ili 20% od potrebne sume, a ostatak će mesna zajednica obezbediti putem konkursa kod pokrajinskog sekretarijata za vodoprivredu. Zahvaljujući sredstvima prihodovanih od kazni za prekršaje u saobraćaju na putevima opštine u prošloj godini, policijska stanica u Bačkoj Topoli dobila je putnički automobil Škoda proizveden 2015. godine. Koštao je nešto više od 1.140.000 dinara. Sredstva su namenska u budžetu opštine predviđena za unapređenje bezbednosti saobraćaja na putevima. Rešenjem Skupštine opštine Bačka Topola sredinom prošle godine završioca dužnosti direktora turističke organizacije opštine imenovan je Huba Teldžeši iz Bačke Topole u trajanju od najduže 6 meseci. Nakon tog roka neophodno je bilo da rešenje o daljem obavljanju iste dužnosti ponovo donese Skupština opštine, što je i učinjeno na decembarskom ujedno i poslednjem zasedanju odbornika u 2015. godini. Za rad i funkcionisanje mesnih zajednica u opštini Bačka Topola u ovoj godini predviđena su ukupna sredstva u visini od 120 miliona dinara. Radi se o namenskim sredstvima koja će tako i biti raspoređena, a u skladu sa odlukom o uvođenju samodoprinosa. Na prvom zimskom savjetovanju održanom sredinom januara stručnjaci poljoprivredne stručne službe Bačka Topola su izneli podatak da veoma mali broj proizvođača koristi mogućnost besplatne analize zemljišta koja je veoma značajna i u susret prvoj prihrani. N-min analiza koju je poljoprivredna stručna služba radila na 10 uzoraka po 5 sa područja PTK Panonija i 5 sa područja PP Pobeda pokazuje da je u sva tri sloja ove godine sadržaj nitratnog azota oko 180 kg, što je više od višegodišnjeg proseka, a on iznosi 110 kg. Najveće količine azota su u prva dva sloja, od 0 do 30 i od 30 do 60 cm, što je povoljan raspored. Što se tiče vlage u zemljištu, ona je u prva dva sloja do 60 cm na nivou poljskog vodnog kapaciteta, a nešto je manje i sadržaj vlage u sloju od 60 do 90 cm, ali još ima dovoljno vlage da omogući da se iskoristi i azot iz trećeg sloja. Ovi, kako je naglašeno, informativni podaci ukazuju da bi kod prihrane prioritet trebalo dati ureji, a s obzirom da je deficit azota mali, preporučuje se jedna prihrana. Pacijenti koji boluju od karcinoma prostate osnovali su prvo udruženje pacijenata obolelih od raka prostate u Srbiji, a sa ciljem da doprinesu unapređenju lečenja i kvaliteta života obolelih od te bolesti. Inače, karcinom prostate je drugi najzastupljeniji malignitet kod muškaraca u Srbiji, a treći uzrok smrtnosti u okviru malignih bolesti. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, broj umrlih od karcinoma prostate u Srbiji je 760 na godišnjem nivou, dok je broj novo obolelih između 2300 i 2400 pacijenata godišnje. Od tog broja, kod oko 120 pacijenata, razvije se metastatski karcinom prostate.
Sutra se završava obeležavanje 10. Evropske nedelje prevencije raka grlića materice. Rak grlića materice skoro deceniju predstavlja ozbiljan zdravstveni problem u Srbiji. Gostujući u našem programu dr. Petar Červena, ginekolog i akušer u ovdašnjem domu zdravlja dr. Janoš Hadži, između ostalog je rekao da se Srbija nalazi na 4. mestu kada je reč o obolevanju od raka grlića materice. Činjenice su poražavajuće i mi smo tu baš pri dnu. A poznato je da je rak grlića materice jako, lako izlečiv ako se prepozna na vreme i da se može lako isprečiti njegovo nastajanje ako se poduzmu određene mere. I ako je sve to tako lako i lepo i bajno, onda nekako odstupa od čitave priče da to u praksi nije tako. I sad da je nama popuniti taj jaz između prakse, stvarnosti kakva je sada i svih tih realnih mogućnosti. Znači, mi smo odmah, da kažem na početku, po mestu smrtnosti od raka grlića materice drugi po Evropi, odmah posle Rumunije. To je stvarno poražavajuća činjenica. S tim pre što je taj rak jako sporo napreduje, nije kao neki ostali malignomi koji jako brzo napreduju. Ovo je sporo napreduje i to znači da postoji veliki prozor u kom žena nije pregledana i da su već nastupile takve promjene da ne može da se adekvatno leči. Po mestu oboljevanja smo opet na čelu, ali tu bar nismo drugi, tu smo četvrti, znači pretekli su nas i Rumunija i Bugarska. Te mere prevencije su jako široke, znači podrazumevaju širok spektar delatnosti. I zbog toga treba da se priča stalno o tome. Mi naravno, krenuvši od najranijih uzrasta, ova predavanja održavamo sa patronažnim sestrama i u sklopu savjetovališta za mlade u predavanjima koje se održavaju. Sad u domu zdravlja više ne možemo zbog manjka kadra izlaziti na terene kao što se nekad izlazilo. Ali to je tema na koju stvarno treba skretati pažnju, jer pored seksualnog ponašanja treba da se skrene pažnja i ne samo na prevenciju, znači sprečavanje nastajanja tinejdžerskih trudnoća, nego i polno prenosivih bolesti, a rak grlića materice upravo to jeste. On se uopšte ne ponaša kao obični neki malignomi koji imaju neku svoju genetsku predispoziciju, pa onda vremenom nastaju ili ne nastanu, ili neke hronične upale ili neki faktori sredine, kao recimo duvanski dim kod raka pluća. Ovo se ponaša baš polno prenosivo jer je dokazano da je izazivač raka grlića materice HPV virus. HPV virusi su DNK virusi koji se polno prenose i imaju veliki, veliki, veliki broj tih virusa i svakog dana se i otkrivaju novi. Trenutno je sve vode, ja mislim, oko 150 ili 200 tipova, ali bitno je znati da su jako popularni i jako učestali među mladim generacijama. HPV virus, znači, oni se grubo razvrstavaju u dve velike grupe, oni koji izazivaju genitočmarne bradavice, koji su u pogledu raka grlića materice materne bezazleni, i ova malo opasnija grupa koja izaziva promjene na grliću materice, a i među njima postoje opasnije i manje opasnije varijante. Udruženje preduzetnika opštine Bačka Topola održat će 20. februara tradicionalni bal. Rezervacije se mogu obezbediti do 11. februara u prostorijama udruženja na adresi Maršala Tita 30. Sa večerom košta 1000 dinara po osobi, a u pripremi je i bogata tombola koja će biti sastavljena od proizvoda i usluga preduzetnika, što je prema rečima organizatora korisna ujedno i besplatna reklama. Karte za izvlačenje tombole moći će se kupiti u toku same večeri bala, a sve donacije tombole treba overiti pečatom firme i potpisom ovlašćenog lica i dostaviti kancelariji udruženja do 10. februara, gde se ujedno mogu i dobiti sve informacije. Bal će se održati u restoranu Gurman sa početkom u 20 časova.
Podmlađivanje članstva jedan je od prioriteta ekološkog društva Arkus u ovoj godini, a uskoro počinje i serija predavanja u organizaciji bačkotopolskih ekologa, najavio je PR udruženja Mikloš Čongor. Idealno već iz osnovne škole dovući đake, a srednjoškolci već to imaju. Znači, najbolje što pre započeti rad sa decom, jer srednjoškolci već imaju svoje mišljenje u životu. Znači, ako neko se nije priključio u rad dok je bio mlađi, onda ima manje šanse da će se priključiti. To još ne znam, iskreno rečeno ne znam kako ćemo raditi, ali za sada smo uspeli. Znači, za tih 25 godina od kad Arkus radi, imali smo nekoliko promjena u rukovodstvo, imali smo promjena u članstvo, dosta ljudi su došli, dosta su odlazili, imali smo period da smo imali prilično velik broj člana van Bačke Topole. Radimo na to i to nam će biti najveći izazov valjda 2016. godine. Agrarna unija za nedelju najavljuje stručno predavanje za poljoprivrednike. U domu Vašarište sa početkom u 9 sati govorit će se o zaštitnim sredstvima, a bit će to prilika da se okupljenima predstavi i jedna semenska kuća. Od 1. februara će putarina na autoputevima u Srbiji poskupeti za 10%, a procenjuje se da će prihodi iznositi 19,1 milijardu dinara. Za deonicu Beograd-Subotica umjesto dosadašnjih 290, putarina će koštati 320 dinara. Mesna zajednica Baješa uz podršku Omladinskog kluba za 20. februar organizuje peti memorialni turnir Lajoš Segi. U vatrogasnom domu igraće se 9 kola po švajcarskom sistemu i FIDE pravilima za ubrzani šah. Pobednik rejtingovanog turnira je igrač koji osvoji najveći broj poena, a počinje odmah nakon otvaranja planirano u 9:30. Broj igrača je ograničen na 60, a prednost imaju oni koji se prvi prijave. U nagradni fond ulazi 70% upisnine i podelit će se 6 do 7 nagrada. Prijave igrača i informacije mogu se obaviti na broj 063 527 144 do 19. februara. Upisnina iznosi 700 dinara, a igrači sa rejtingom preko 2400 oslobođeni su plaćanja. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 5. februara u Srbiji se do srede u većini mesta očekuje suvo vreme, uglavnom sunčano i toplo sa temperaturom znatno iznad prosečnih vrednosti. U nedelju uveče tokom noći i u ponedeljak prepodne na severu zemlje će biti pretežno oblačno vreme, ponegde sa slabom kišom. U sredu se očekuje na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom uz pad temperature prvo na severu. U četvrtak prepodne će biti pretežno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, susnežicom i snegom, a posle podne se očekuje razvedravanje. U petak suvo i uglavnom sunčano. Biometeorološke prilike će biti nešto povoljnije za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Tokom dana izvesne tegobe i dalje mogu osetiti osobe sa srčanim oboljenjima i asmatičari. Mogući su problemi sa snom, glavobolja i umor. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik Ekspres Channela za 29. januar. Hvala na pažnji, želimo vam prijatan vikend.